Dobar vam dan, gledate Pregled dana. U brojnim BH gradovima održavaju se protesti građana zbog poskupljenja i povećanja plaća parlamentarcima. U Sarajevu su se okupili ispred državnog parlamenta u poslijepodnevnim satima gdje su saopćili svoje zahtjeve. Od vlasti traže brže i efikasne mjere i programe pomoći uslijed inflatornog pritiska i promptno djelovanje na način kako su i sebi izglasali veće plaće. Posljednji protesti za danas bit će održani u Banjoj Luci od 19 sati, a organizatori svih današnjih okupljanja napominju da neće stati. Planiraju proteste većih razmjera. Današnji skup je napravio jedan domino efekat u cijeloj Bosni i Hercegovini. Izuzetno sam sretan zato što su mladi u Republici Srpskoj prepoznali to i zato što su mladi u Republici Srpskoj zaista spremni da živimo pod jednom zastavom. Ma šta nam režimski mediji plasirali. Pa treba biti uporan i stalno da se dešavaju. Inače drugi nema. Ovo je danas početak, a valjda da će se malo osaviti ovo i da će biti bolje. A nismo trebali još više ljudi izaći na proteste, da Bog da se šta promijeni. Oni nam se vjerojatno smiju iza leđa, ali trebalo je što više ljudi da izađe na proteste. Stvarno se ne može živjeti ovako. Nažalost, mislim da se na ovaj način ne može promijeniti ništa. Izašao sam tu da dam podršku zato što je stanje zaista katastrofalno. Za 30 godina se nije ništa promijenilo, da sad nešto očekujem. Čega smo da danas došli? Pa došao sam da dam podršku ovom narodu, da dam podršku ovoj omladini, prvenstveno što ima dosta, što sam vidio što mi je dragi omladini dosta došlo. A sad što tiče ovog ostalog, ovi davno pobjegli odavde. Ustavni sud Bosne i Hercegovine donio je privremenu mjeru o suspenziji dva zakona BH entiteta Republika Srpska. Riječ je o zakonu o lijekovima i medicinskim sredstvima te zakonu o republičkoj upravi. Zakoni su odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine privremeno stavljeni van pravne snage. Ocjenu ustavnosti tih zakona Ustavni sud naše zemlje je razmotrio i usvojio na zahtjev predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefika Džaferovića. Odluka stupa na snagu odmah i proizvodi pravno djelovanje do donošenja konačne odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, kazali su iz ove pravosudne institucije. Ovu odluku pozdravio je OHR, dok su iz Republike Srpske očekivano uslijedile negativne reakcije. Bojim se da Ustavni sud Bosne i Hercegovine se na neki način malo miješa i u politička dešavanja ovdje, ili direktno ili indirektno, i možda svjesno ili nesvjesno, ali u svakom slučaju je taj koji na neki način i utiče na politička dešavanja, što on nikako ne bi trebao i ne bi mogao. Lideri SDA, HDZ-a i SNSD-a borave u Briselu. Bakir Izetbegović, Dragan Čović i Milorad Dodik održavali su odvojene sastanke sa Evropskim komesarom za proširenje Oliverom Varheljem. Glavna tema bili su Evropski put Bosne i Hercegovine i ispunjavanje 14 prioriteta Evropske komisije te izmjene izbornog zakona. Osim, kako su ukazali, ugodnog razgovora sa mađarskim diplomatom, nije bilo konkretnih pomaka. Ja ne vidim alternative i sada apsolutno dogovoru. Krenuli smo u izborni proces, iako je to bilo puno otvornih pitanja, bez izmjena izbornog zakona, i sad u ovom vremenu do izbora mi moramo definirati vrlo jasan okvir kako legitimne predstavnike imati kao odgovor svih žitelja Bosne i Hercegovine u izvršnoj zakonodavnoj vlasti. Nisam siguran da li treba sve da se ispuni. Ako jedno se ne ispuni, onda ništa nije ispunjeno, ili je moguća neka fleksibilnost, o tome će razgovarati drugi. Ali isto sam iznio svoje stavove. Pošto se je pominjalo pitanje i vladavine prava, kakva je to vladavina prava u kojoj čovjek dođe u Bosni i Hercegovini i nametne se kao visoki predstavnik kada to nije u skladu s Ustavom. Na završnom sastanku organizacionog odbora konstatovano je da je sve spremno za obilježavanje 27. godišnjice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici. Na prethodnoj sjednici usvojen je konačan program obilježavanja koji ove godine ne podliježe nikakvim epidemiološkim mjerama i ograničenjima. Komemoracija, dženaza i ukopa vraćaju se na period prije početka pandemije koronavirusa. Tabuti sa posmrtnim ostacima 50 identifikovanih žrtava genocida će iz Visokog ka Potočarima krenuti 8. jula. Istog dana iz Nezuka kreće i marš mira, a za učesnike je osigurano da Bajram namaz bude klanjan u Liplju.
Put Potočara krenuo je ultramaraton Vukovar-Srebrenica. Ultramaratonci su krenuli s Ovčare u 9 sati, a trčat će 227 km. Njihov dolazak u Potočare očekuje se 10. jula u podne. Maraton mira posvećen je svim nevino ubijenim u posljednjem ratu, a posebno žrtvama Vukovara i Srebrenice. Pored ultramaratonaca krenuo je danas i biciklistički maraton Vukovar-Bihać-Srebrenica. Gledali ste pregled dana. Hvala vam za pažnju i doviđenja.